Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Zoran Gajić, ministar sporta, posetio je danas osnovnu školu Rasko Nemanjić Sveti Sava i odbojkaški klub Mladost, pri čemu je sa predsednikom opštine Đorđem Radinovićem, rukovodstvom škole i kluba, razgovarao o razvoju sportskog i klubskog sporta. Utisci su da su ljudi koji rukovode opštinom i klubovima izuzetno svesni koliko znači sport i fizičko vaspitanje uopšte za zdravlje nacije, rekao je ministar Gajić. Pohvalio je stanje celokupnog sporta u Staropazovačkoj opštini, koji ima veliku podršku lokalne samouprave na čelu sa predsednikom Radinovićem. U delegaciji sa ministrom bili su Marko Kešelj, državni sekretar, i Dejan Bojović, savjetnik ministra, a škola je od ministarstva dobila donaciju 2 gola za rukomet, 2 košarkaške table, mrežu za odbojku i komplet od 40 lopti za timske sportove. Ovom prilikom razgovarali su i sa rukovodstvom odbojkaškog kluba Mladost iz Nove Pazove, koji je prošle godine obeležio 50 godina postojanja i trenutno se takmiči u drugoj vojvođanskoj ligi. Pored velike pomoći lokalne samouprave, raduje ih i podrška nadležnog ministarstva. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak je u intervjuu za emisiju Oko RTS-a govorio o preduslovima za sprovođenje evropskog plana i kao osnovni naveo formiranje zajednice srpskih opština. Miroslav Lajčak je rekao da ako se pogleda predlog Evropske unije, on govori o normalizaciji, a ne o nekoj kapitulaciji. Sastanak u Ohridu, napominje, ima cilj da se dogovorimo oko ispunjavanja sporazuma koji ima toliku podršku Evropske unije kakve se, kako je naglasio, on ne seća u prošlosti. Od sutra počinje prijavljivanje za penzionerske kartice nove generacije koje će, osim dokazivanja statusa penzionera, što je omogućavala i prethodna kartica, biti korišćene za nove pogodnosti i značajno će uticati na poboljšanje materijalnog statusa penzionera. Počev od sutra preko portala Fonda PIO, kao i u svim organizacionim jedinicama fonda, na jednostavan način moći će da se podnese zahtev za penzionersku karticu. U Ministarstvu finansija kažu da bi korisnici prilikom plaćanja roba i usluga trebalo da kasiru pokažu penzionersku karticu i da tako dobijaju bodove koje kasnije mogu da iskoriste za ostvarivanje dodatnih pogodnosti. Za utrošenih 500 dinara na ovaj način dobija se jedan bod, a bodovi se kasnije mogu iskoristiti za ostvarivanje dodatnih pogodnosti, pri čemu se mesečno po kartici može dobiti najviše onoliko bodova koliko iznosi prosečna penzija u Srbiji. Probni završni ispit za upis u srednje škole biće organizovan 24. i 25. marta u svim školama u Srbiji, izjavio je danas pomoćnik ministra prosvete za predškolsko i osnovno obrazovanje Milan Pašić. Učenici na teritoriji cele Republike Srbije radiće u petak 24. marta u 12 sati probni test iz matematike, a 25. marta u subotu u 9 časova radiće test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, a istog dana u 11.30 časova test iz izbornog predmeta, rekao je Pašić. On je dodao da su škole počele realizaciju pripremne nastave i da postoji i portal e-vežbaonica gde učenici mogu samostalno da vežbaju sve testove koji će im biti na završnom ispitu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 51-godišnjeg ZĐ zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. Sumnja se da je pod uticajem alkohola više puta udario 81-godišnju majku i naneo joj lake telesne povrede koje je konstatovao dežurni lekar. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi, ZĐ je određeno zadržavanje do 48 časova u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Osumnjičenom su izrečene i obe hitne mere, privremeno udaljenje iz stana i zabrana da kontaktira majku i prilazi joj. Kako najavljuju iz EPS-a, bez struje će ostati sutra od 9 do 11 časova potrošači u stambenim zgradama u ulici Mire Brtke u Staroj Pazovi.
Legenda Crvene zvezde Dragan Džajić izabran je danas jednoglasno za novog predsednika Fudbalskog saveza Srbije na Skupštini u Staroj Pazovi. Džajić je bio jedini kandidat za predsednika, pošto se nekadašnji reprezentativac Nemanja Vidić povukao iz trke za prvog čoveka Fudbalskog saveza Srbije. Skupština Fudbalskog saveza Srbije broji 85 članova, a sednici Skupštine u Staroj Pazovi prisustvovalo je 78 delegata. Džajić je dobio podršku svih 78. Sednici nije prisustvovao Vidić, koji je juče povukao svoju kandidaturu za predsednika. Funkcija prvog čoveka Fudbalskog saveza Srbije bila je upražnjena poslednje dve godine nakon ostavke Slaviše Kokeze. Vreme sutra oblačno i hladnije sa kišom i lokalnim pljuskovima koji će ponegde biti praćeni i grmljavinom uz osetni pad temperature. Na planinama se očekuje sneg. Najniža jutarnja temperatura od 2 do 7, najviša dnevna od 7 do 12 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i želimo vam prijatno veče.